U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad, wa man yudlil fa'ula'ika humul khasirun, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluhu, wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى يتعه اليقين أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد أنبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي العاص بن ربيعة بن عبد الشمس فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها كاجة أوتر رضي الله تعالى رحمه الله تعالى قد أبو قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه دا يبصلنك صلى الله عليه وسلم nosio umamu kćerku Zejnebinu, kćerku poslanika sallallahu alejhi ve selleme, dakle svoju unuku, od Ebul Asa ibn Rabije ibn Abdi Šemsa. Kada bi učinio seđdu, spustio bi je, a kada bi ustao na kijam, digao bi je. Ravija hadisa Ebu Katade al-Ensari, konjanik poslanika sallallahu alejhi ve selleme, o njemu smo govorili u poglavlju Istitabeta. Umame, unuka poslanika sallallahu alejhi ve selleme, rođena je u vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam i on joj je pridavao veliku pažnju, puno je volio umamu sallallahu alejhi ve selleme, tako da je nosio u namazu. Ova umame, ona se udala za Aliju radijallahu ta'ala anhu nakon smrti Fatime. Zašto kažemo nakon smrti Fatime? Baš tako. Iz dva razloga, zato što je uistinu bilo tako, i s druge strane zato što ne može se spojiti tetka, znači, sa ženom istom, znači, za jednim čovjekom. Pa je Fatima radijallahu ta'ala anha, kada je, znači, približio se Eđel, napisala oporuku Ali da oženi koga? Umamu. Da oženi umamu. A poslije Ali je udala se za El-Mughiru ibn Neufela, ibn Harisa, po oporuci Alije radijallahu anhu. Pa je rodila mu sina koji se zvao Jahja, pa je on bio Ebu Jahja el-Mughire ibn Neufel. Neki učenjaci kažu, ona je preselila kod Mughire, jeli? I neki učenjaci kažu da nije rodila ništa ni Mughiri ni Ali radijallahu anhu, ali je poznato znači da je Mughiri rodila sina koji se zvao Jahja. Zeynep, čerka poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, rodila je Hatidža radijallahu ta'ala anha, a 30. godine po godini slona. Tada je rođena, znači, Zeynep. I ona je najstarija kćerka poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a postoji razilaženje između nje i El-Kasima, koje je starije. Oženio je El-As ibn Rebija, a ona je njegova tetišna. Ona je njegova tetišna. Pa kada je zarobljen na bitci na Bedru, tražio je otkup, pa se otkupio, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme od njega uzeo ugovor da će razvesti, da će pustiti koga? Zeynep, kada dođe u... Pa je došao u Meku i pustio je, znači, pustio je Zeynep. Pa je došla poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kao muhađirka. Rodila mu je sina koji se zvao Alija i kćerku koja se zvala kako? Ko zna? Pa umame govorim. Umame. Kćerku koja se zvala umame. Pa kada je došao Elas muhađiren, kada je došao kao muhađir poslaniku sa osam u Medinu, vratio mu je Zeynebu sa onim prvim brakom koga je imao, a neki kažu da je napravio novi brak, novi bračni ugovor. I preselila je Zeyneba radijallahu ta'ala anha 8. hidžretske godine i poslanik je sa osam sišao u kabor. On je taj koji je ispustio u kabor. Ebul As, ovaj Ebul As, on je Ibn Rabija, Ibn Abdul Uzza, Ibn Šems, Ibn Abdi Šems.
pripisuje se djedu. A po pitanju njegovog imena, razilaze se učenjaci, neki kažu da mu ime Muhejšim, neki kažu da mu ime Muksim, neki Lukajt, neki Jasir, neki Elkasim, neki Hušajm, razilaze se znači po pitanju njegovog imena. A majka mu je Haletu bintu Huwejlid ibn Esed, ona je znači sestra Hatidže radijallahu ta'ala anha. Krenula je u hidžru i ostavila je svoga muža Ebu Lasa na širku, pa je prije oslobođenja Mekke je primio islam, pa je došao u Medinu i jeli, ponovo je uzeo Zejnebu, svoju suprugu. Ali vidimo kako je bio, znači, povjerljiv kada je dao obećanje da će šta? Pustiti je, mogao se vratiti u Mediju, u Meku i nakon toga azab joj činiti, sa njom se neljudski obhoditi i tako dalje, no međutim, to je bilo poznato kod njih. Kod njih je bilo sramota da ne ispuniš ugovor i da ne održiš datu riječ kod pagana. Kad ti da riječ, budi siguran, znači, u njegovu riječ. Čovjek ubije oca i dođe kod njegovog sina i kaže, mogu li ja biti pod tvojom zaštitom? Kaže, možeš, ti si pod mojom zaštitom. Kaže, ja sam ti ubio babu. No međutim, nema ništa. Ti dok si kod mene, ti si pod mojom... Kada iziđeš, to je druga stvar. Tražit ću te. No međutim, dok si kod mene, gosci, jedeš, piješ i spavaš miran, niko ti ne smije zlonaniti. Pa su se držali te moralne osobine koje su bile prisutne kod tih ljudi, došao islam, pa je samo, znači, potvrdio ih i pohvalio ih. Umro je 12. hidžreske godine, di Allahu te alanu, kaže se da je preselio u nekoj od bitki i da je spaljen tako da se nije moglo od njegovog tijela ništa prepoznati, nego samo, znači, jedna lešina da je to nekada bilo, jeli, živo biće. Ovdje kaže se u hadisu, nosio je umamu čerku Zejnebinu, kćerku poslanikovu od Ebul Asa ibn Rebije. Pa zašto nije rekao ravija, nosio je umamu a bintu Ebul As? Zato što je ovdje se koristi edeb, a to je u vremenu kada je to poslanik sa osaname činio, Ebul As je bio na širku. Pa nije htio da je pripiše babi koji je šta? Može. Nego pripisuje se boljem roditelju. I zato dijete slijedi boljeg roditelja. Kada bi musliman oženio nevjernicu i rodila djecu, djeca su šta? Muslimani. Kada bi bili dva nevjernika i roditelj jedan primi islam, šta su djeca? Slijede boljeg roditelja. Slijede boljeg roditelja. Taman to bila majka. Djeca slijede boljeg roditelja. Imaju propis boljeg roditelja. Pa je ovdje rečeno u mame bintu Zeynep, bintu Resulillah, od Ebul Asa. Pa je ipak ravija spomenuo da je od koga? Od Ebul Asa, želeći, znači, time kazati, ona ima svoje potomstvo. Ona je bila iz braka koji je bio validan u to vrijeme kada su je uzeli, u to vrijeme kada su je uzimali. I nije to bilo iz nemorala. Ona je njegova kćerka, ali nećemo pripisivati njemu zato što je on bio na svome širku. Pa je to je bila, znači, preciznost od ravije koji je, znači, spomenuo da je ovdje kćerka, jeli, od Ebul Asa. U ovom hadisu je dokaz da je dozvoljeno u namazu, da je ispravan namaz, znači kada se nosi dijete, ili kažu čak na osnovu toga, kažu i hajvan nekakav kada bi se nosio u ruci, mačku kada bi čovjek držao, ili ne znam, drugu životinju, pticu i sl. Tome, i klanjao da bi namaz bio ispravan. Iako često se dešava da djeca, znači, nisu čista. Da djeca, znači, nisu čista, pored toga, znači, namaz će biti opet ispravan. I ovome hadisu je dokaz da je osnova, znači, kod, ili da su odjeća kod djece i tijela da su čista, dok se ne dokaže suprotno tome. Hasan al-Basri je prezirao, znači, da se dijete nosi u namazu, i to spominje al-Muhib Taberi u svome dijelu al-Ahkam, znači, prezirao je da se dijete nosi, no međutim, hadisi poslanika sa osrame ukazuju nasuprotno onome što je zastupao jeli, Hasan al-Basri. I ome hadisu je dokaz da mali pokreti u namazu ne kvare namaz. I tamo nije bilo više, ali da su raspoređeni. Kada bi se digao, uzeo bi je. I ponovo kada ide na ruku, spusta je. Jel u redu? Znači, to su pokreti koji su odvojeni. Pokreti koji su odvojeni. Mišljenje da tri pokreta u namazu kvare namaz, nema dokaz. Nema dokaza. Ali sigurno da nepotrebni pokreti u namazu umanjuju vrijednost namaza. U ome hadisu je dokaz da čovjek treba biti skroman i da treba biti blag prema, znači, slabićima.
prema djeci i prema starijim osobama i slično tome, i da treba prema njima biti milostiv. I ome hadisu je dokaz da je dozvoljeno nositi dijete u namazu, držati ga, to je stav imama Šafije i druge uleme koji zastupaju ovo mišljenje, da je dozvoljeno dijete nositi bilo da se radi o farzu ili da se radi o nafili. Da se radi o farzu ili da se radi o nafili. I bilo svejedno, radilo se o muktediji ili o imamu ili o klanjaču koji klanja sam za sebe. Kako god da bilo, dozvoljeno je šta? Da se nosi dijete da se drži u namazu. Kažu malikijski učenjaci da je ovo bilo u nafili. Kažu da se ovo desilo gdje? U nafili, da je poslanik sa osrame klanjajući nafilu držao u mamu. Tako spominje Kadija i Jad. I to prenosi od imama Malika. No, učitim, imam neovisno žestoko suprostavio. Znači, ovo je sad ovdje, znači, međumezhepska rasprava. Znači, šafijskih i malikijskih učenjaka. Svakako, je li sa argumentima. Došlo je u vjerodostojnoj predaji da je rečeno je umun nas, predvodio je ljude, klanjao je, a u jednoj se verziji hadisa kaže klanjao je, nosio je u mamu i predvodio je ljude. Šta je sada? Na fila ili je farz? Farz. Postoji bljeda mogućnost da bude šta opet? Na fila, je li tako? Postoji bljeda mogućnost. Ali kada je poslanik sasvim predvodio ljude, ili uglavnom predvodio u farzu ili u na fili? Farzu. E, pouka je onome što je šta? Pretežno se dešavalo. Tome je pouka. I onda kažemo, uzimamo da je to u farzu dok se ne dokaže šta? Suprotno. Ima hadis kod Ebu Davuda koji je jasan. Kaže se da je to bilo na podne ili na ikindiji. Ima li sad mogućnost da kažemo da je na fila? Nema, jer nikada poslanik sa osam nije podneske sunnet klanju šta u džematu. No, međutim, hadis je daif. Hadis je kod Ebu Davuda daif, kako kaže šejh Albani, u svome dijelu daif u sunneni Ebi Davud. Hadis je daif. I bileži Zubair ibn Bekjar u svome dijelu Enesev i bileži imam Tabarani ovu predaju u svome najvećem muadžemu u 22. tomu, da je od Amra ibn Sulejma da je pomenuto da se ovdje radi o sabah namazu. Znači sa drugu verziju se radi o sabah. Opet je farz. No međutim, u ovoj predaji ima Amr ibn Sulejm Ezuraki i znači ovdje autor samo spomenuo, znači u predaju ja sam se vratio na veliki muadžem i vidio, znači da je taj lanac prenosilaca prekinut. Jer ovaj Amr ibn Sulejm je tabiin, nije doživio poslanika sa osrame. Pa je predaja Mursel. Ko će mi kazati šta je Mursel hadis? Tabiin pripiše poslaniku. Kada tabiin pripiše poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Dakle, ispravno je kazati kada tabiin nešto pripiše poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, smatra se Mursel. A neispravno je kazati kada predaja u kojoj fali ashab. Iako je po spoljašnosti šta? Isto. Tabiin kaže, rekao poslanik, jer rekli, kazali, nedostaje šta? Ashab. Jer mi kada bismo znali da nedostaje ashab, mi bismo tu predaju odmah prihvatili. Sejid ibn Musejib nije prenio direktno, nego je izostavio Aliju i kaže poslanik sa osam. Ako je izostavio Aliju, onda je predaja šta? Vjerodostojna. Pa je ispravno kazati da je Mursel hadis koji prenosi tabin od poslanika, sallallahu alaihi sallam. Pa postoji mogućnost da je prenosi ga od drugog tabina, od trećeg tabina, od četvrtog tabina, pa imate hadisa gdje sedam tabina prenose jedan od drugoga. Sedam tabina prenose jedan od drugog, kao što je hadis da je Kur'an, da je kul huvallahu ehad, trećina Kur'ana. Od tih sedam tabina može biti koliko? Mogu biti trojica daif, mogu biti dvojica, može biti jedan i dovoljno da hadis bude slab. Zato se Mursel hadis ne prihvata. Ali je ulema dala posebnu vrijednost Mursel hadisima Sa'ida ibn Musayyiba. Zato što su većina njegovih Mursel hadisa je potvrđena da su šta? Drugim putima došli od ashaba direktno. Zato što je on iz rane skupine čega? Tabina. Imao je 80 ili 70 učenika, svojih učitelja od ashaba. Pa on neće prenositi šta od drugih, nego prenosi direktno od njih. Pa njegovi hadisi, našto kod imama Šafije, iako bili Mursel, imaju posebnu težinu i vrijednost. Pa i ova predaja kod imama Tabarani je slaba. Zato što je Amr ibn Sulejm, tabiin, pa je daif. Pa se ostaje nam predaja koja je u verziji vjerodostojnoj došla da se kaže je umun nas, predvodi ljude u namazu. Predvodi ljude, misli se na farz, Allah najbolje zna. Neki malikijski učenjaci kažu da je ova predaja dokinuta.
I da je došla zabrana da se čovjek pomjera u namazu, se vrti, se nemiran. I ima predaj, jeli, inne fis salati lešugula. U namazu je čovjek zaposlen, jeli. No, međutim, kaže Taqiyuddin u svome dijelu Ihkamul Ahkam, a da je ova predaja rečena prije nego što je Abdullah ibn Mesud došao iz Habeše, a dolazak Zainebe je bio nakon toga. No, međutim, ovo nema jasnog argumenta, teško je ovo potvrditi. A i kada bi bilo tako, ne može se ovom predajom u namazu je čovjek zaposlen. To je mogućnost samo dokidanja. Mogućnost dokidanja šta prethodne predaje. A predaja u šerijetu važi pravilo, kod islamskih učenjaka, islamske jurisprudencije važi pravilo da jedna predaja ne može biti drugom, ne može dokinuti drugom samom mogućnošću dokidanja, jel u redu? Nego mora postojati jasno što ukazuje na dokidanje. U protivnom, mogućnost ne znači povlači za sobom potvrdu dokidanja. Neki učenjaci kažu da ovo vrijedi samo za poslanika, sallallahu alaihi wasallame, smatrajući, kao kaže Kadija Jad, smatrajući da je to, jer malikijski učenjaci, on ne zastupaju ovo mišljenje i nastoje sada to opravdati. Kažu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je bio čovjek koji je posebno bio koncentrisan u namazu, nije ga moglo ništa zabaviti, nije moglo na njega prijeći ništa od nečistoće, jeli, sa djece i tako dalje. Pa kažu, to je vrijedilo samo za njega. Dobro, mi kada nađemo predaju da je nešto poslanik sallallahu alejhi ve selleme činio, je li to osnova da vrijedi za njega samo ili za njega i za njegov ummet? Za njega i za njegov ummet. To je osnova u svim, znači, propisima. Osim tamo gdje postoji argument koji ukazuje da dotični propis vrijedi isključivo za koga? Za Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje imamo li argument da vrijedi samo za Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem? Nema ništa što ukazuje. Tako znači da ostaje predaja, odnosno hadis na svojoj osnovi. Neki kažu da je ovo dozvoljeno samo u nuždi. Na primjer, čovjek ne može naći nekoga da pazi dijete i dijete će plakati i više će ga ometati, pa kažu dozvoljeno je u nuždi. U protivnom, kažu, to je za farz, a za nafilu je dozvoljeno. Za nafilu je dozvoljeno. Neki učenjaci kažu zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosio, znači u mamu, kaže ona bi plakala, pa bi ga još više zabavila i dekoncentrisala u namazu, pa je zbog toga nosio, znači, u mamu. No, međutim, sve ovo nema potpore. Sve ovo nema potpore, to je poslanik sa sveme činio i ostaje osnova da je to dozvoljeno činiti. Imam Nevije žestoko osudio i nazvao da su ova mišljenja sva batil. Da su batil, da su, znači, ništavno, da nemaju svoje osnove. Imam el-Hatabi, Ebu Sulejman, kaže ovo poslanik sa sveme nije to ciljao, nego kaže on kada je klanjao, umame se uhvatila za njegovu odjeću i kada učini ruku, uhvati se za njega ili srđdu. I nakon toga je mora šta dići sa sobom. Jednostavno kaže, nije on to ciljao, nego dijete je, znači, bilo uz poslanika sa osam i hvatalo se njegovu odjeću, pa je stoga poslanik sa osam digao u mamu. I kaže dalje, ako je odjeća koja je bila šarena zabavila poslanika sa osam u namazu, kako došlo kod muslima u sahiju, kako kaže da ga ne zabavi dijete? No, međutim, i ovo nema mišljenje, nema osnove. Nije spomenuto da je u mame hvatala se za poslanika sa osam i za njegovu odjeću, nego kaže se, kada bi ustao, digao bi je, a kada bi učinio seždu, spustio bi je. Znači, svojim izborom, sallallahu alaihi wasallam, je to radio. A to što ga je zabavila odjeća, pa ako je odjeća šarena na čovjeku, ako ga zabavi u namazu, ima li kakva korist u tome, u toj odjeći? Nema nikakva korist. A ima li korist da nosiš dijete u namazu? Kako nema korist? Ima korist, znači, za dijete, jer, znači, naravno, ako insan duže klanja i tako dalje, dijete to vrijeme može plakati i sigurno tako može čovjeka odvoditi od namaza i koriste, znači, o tome da se dijete nosi. I u jednoj se predaj navodi da je nosio na vratu. Da bi je stavio na vratu. U vjerodostojnoj predaji kod Buharije kaže da bi je stavio na svoj vrat, sallallahu alejhi ve selleme, i da bi tako klanjao. Neki učenjaci kažu to je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, uradio da to pojasni praktično, jer je pojašnjenje praktično upečatljivije nego šta? Riječima. Praktično pojašnjenje biva jasnije i, znači, upečatljivije nego pojašnjenje riječima. Znate kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio da sahaba da se briju kada su krenuli? Gdje? Na umru, pa nije bilo dozvoljeno da uđu, pa su stali pa im naredio da se obriju. Je li ko ustao da se obrije? Niko.
Ali kada je on ustao, sallallahu alejhi ve sellem, i obrio, svi su nakon toga krenuli se briju. Pa je postupak, znači, taj praktični, ima sigurno, znači, veći utjecaj, odnosno, ljudi ga lakše prihvate. U ome hadisu je dokaz da se daje prednost osnovi, a to je da čistoći, jel? A to je čistoći. Neki učenjaci kažu, možda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosio umamu zato što je znao da nema ništa ni njenoj odjeći. Odjeća čista. Znači, vodi se spor, dijete kada nosiš ima na sebi šta? Može imati na sebi nečistoće. Pa kada ga nosiš, može biti da nečistoća pređe na tijelo ili ti dok klanjaš nosiš nešto što je nečisto, jel? No, međutim, ispravno je da je odjeća, da je osnova, da je odjeća ta čista, dok se ne, su, znači, ne potvrdi suprotno tome. Ovim hadisom imam Nesaija je naslovio poglavlje kojim ukazuje da je dozvoljeno djecu dovoditi u džamije. Da je djecu dozvoljeno dovoditi u džamije. I sve što je došlo suprotno tome nije vjerodostojno. Kao hadis koga bilježi Ibn Mađe u kome je poslanik, sa osvijem, navodi se da je rekao dženibu sibjanekum ili dženibu mesađidena sibjanekum omeđaninekum oširaakum obejakum ohusumatikum morefaj asuatikum o ikamete hududikum. Nemojte, kaže, u džamijama dovoditi lude i djecu i nemojte kupovati i prodavati, nemojte se prepirati u džamiji i rješavati nesporazume i nemojte dizati glasove i nemojte izvršavati šerijatske kazne. Ovo drugo, mimo dovođenja djece i ludih osoba, nema, može znači imati osnovu u drugim predajama, ali za djecu nema znači nikakve osnove. Djecu treba dovoditi u džamije. I ovaj hadis nije vjerodostojan kod hadijskih stručnjaka, svi su mu prigovarali. No, međutim, ljudi moraju voditi računa u djeci kad dođu u džamiju vraći. Nije ispravno dovesti dijete u džamiju i sjesti nakon toga šta dijete radi, je li dosadno, da li ometa klanjače, da li ometa ljude na predavanju, da li... Ne, briga se mora voditi o djeci. Znači, svoje dijete pored sebe i uči ga, znači da sluša, uči ga da sluša predavanje. I kada se govori riječi Allaha tebarek tela i poslanika sa osreme, da ima znači poštivanje prema tom govoru i da se nauči znači da sluša. Neki učenjaci kažu ome hadisu je dokaz da dijete koje je od mahrema ili kome je čovjek mahrem može se nositi da to ne kvari abdest. Vi znate da šafijski učenjaci smatraju dodir žene šta? Ženske osobe da kvari abdest. Pa tu je čak ko pitanje znači mali djece razilaženje. Pa neki kažu možda je to bilo preko odjeće. No, međutim, ovo mišljenje je slabo. Ispravno je da dodir, znači, osobe ne kvari abdest. Bilo da se radi o mahremu ili ženi koja je strankinja, iako je to posebno zabranjeno, međutim, ne kvari abdest. U hadisu isto tako dokaz da čovjek ako je nečim zabavljen u namazu, što je nužno da bude zabavljen sa njim, da u tome, znači, nema nikakve smetnje. I u hadisu je dokaz da se čovjek treba lijepo ophoditi prema, znači, djeci, svojih bližnjih kao braće, sestara i slično tome, jer na takav način pridobija samo djecu i isto tako njihove roditelje. Jer jedno pravilo glasi, kod danas ga odgajatelji puno spominju, u stvari vidimo da je to došlo iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ako želiš da kupiš čovjekovo srce, onda se lijepo ophodi prema njegovoj djeci. 14. hadis u poglavlju, 14. i zadnji hadis u poglavlju svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme namaza, ovim ćemo hadisom inša Allah završiti ovo poglavlje. Kaže autor Anas ibn Malikin radijallahu anhu ani nabi sallallahu alejhi ve selleme kale i'tadilu fi sujud wa la yabsut ahadukum zira'aihi in bisat al-kalb. Kaže Anas ibn Malik da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao budite umjereni u svojim sećdama i neka niko od vas ne pruža svoje podlaktice kao što to čini pas. Ravija hadisa Anas ibn Malik, o njemu smo govorili u poglavlju iz Tabeta. U ome hadisu je naredba da se obavlja sežda na šerijatski propisan način. Ovaj atidal ili umjerenost biva tako da se stave dlanovi na zemlju i da se ruke rašire u stranu. Što se može više, ali da se ne ometa jeli, onaj ko je pored. I da se dobro pritisne čelom i nosem na zemlju. Poslanik bi sallallahu alejhi ve sellem tako činio da bi se moglo vidjeti bjelina ispod njegovog pazuha da nije imao na sebi odjeću. Kažu učenjaci da je tako skrušenost povećanja i da tako više lakše čovjek pritisne svojim čelom i svojim nosem o zemlju. I tako ne oponaša lijenčuge. Čovjek koji spusti ruke na zemlju,
Je li tako? Ispusti glavu. Još samo mu treba onaj mali jastučić staviti sa lijeve strane i samo da obori glavu. I on je spreman za spavanje. Takav se ne može lahko ni dići sa sežde. Tako mi je lijepo. To je osobina lijenčuga. Tako čovjek u namazu se ne ponaša. U namazu znači nema tog lijenčarenja. Pa kaže ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme imbisat al kelb, kao što to čini pas. Ovaj hadis je kao riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme el aidu fi hibatihi kel kelbi yaudu fi kayyi. Čovjek koji da nekome poklon pa se vrati tome poklonu je kao pas koji povrati pa nakon toga jede ono što je povratio. Čovjek kada nekome nešto pokloni, ne treba se vraćati i nikada to više tražiti. Gotovo. Ako se vrati da to traži, liči ovdje ovoj životi. Znači, poklonio si nešto i to si dao radi Allaha te barek tala nekome poklon, nakon toga ne vraćaj se nikada više onome što si dao. Pa hadis ukazuje znači na pogrdu, želi se s njime znači ukazati na pogrdu ovoga postupka i time je upoređen znači sa postupkom ove životinje. I u hadisu je dokaz da ne treba čovjek znači oponašati. Oponašanje životinja je općenito zabranjeno muslimanu, a naročito znači u ibadeti. A naročito u ibadetima, o tome se navodili brojni hadisi, da se ne oponaša, znači, ili da je spomenut klanjač u pogodnom kontekstu kao pijetao koji klanja i kljuca i tako dalje, upoređen je znači sa životinjama. U jednoj se predliku od muslima kaže, odajte besat, neka ne uzima svoje podlaktice za seđade koje prostire. A kada prostire ruk kao, šta? Kao seđadu da je prostire. Ne, nego znači ruke se trebaju dići i raširiti se u stranu. Tako je činio poslanik sa osrem, tako kažu da je moglo jedno jagnje proći ispod njegovih, znači, ruku, a u drugoj se predaji kažu da su ashabi sažaljevali kada su gledali poslanika sa osrem koliko širi svoje ruke u stranu. Ovo je bilo nešto ukratko o ovom hadisu i ovim 14. hadisom smo završili poglavlje svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem namaza. Potom nam dolazi poglavlje obaveza smirivanja na ruku i seždama, o čemu ćemo govoriti inša Allah u našim narednim druženjima. Allahu ta'ala, amin. Sallallahu alejhi ve sellem. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com.